samo jedan podatak. Samo molim, molim, samo trenutak. Podatak, potpuno egzaktan. Most Millennium, ugovoren 5,5 miliona. Koštao sa prilaznim putevima preko 10 miliona. I ovdje ima mnogo takvih primjera, ali to ovom prilikom nije moguće sve reći. Ja sam sam nisam rekao da most nije lijep. Ja sam rekao da je most lijep, ali da je koštao duplo više. Ali je skup. Duplo više od onoga što je ugovoren. Ja mislim, sam vizualni izgled. To je davno bilo kad sam ja bio direktor javnog komunalnog preduzeća Podgorice. Velikog preduzeća. Prva mjera je bila ni jedan dodatna euro. Onaj ko pravi ponudu, je ozbiljan čovjek, on zna koliko to košta. Kolega, ja moram i vama da kažem. Neka provjere. Dakle, bili ste praktično za...